Kako radio televizija Stara Pazova nezvanično saznaje, jutro su pripadnici policijske uprave Sremska Mitrovica lišili slobode 4 osobe u Staroj Pazovi u nastavku akcije suzbijanja finansijskog kriminala. Privedeni su bivši direktor Direkcije za izgradnju i predsjednik opštinskog odbora Demokratske stranke opštine Stara Pazova Jovan Tišma, nekadašnji šef službe za održavanje pri direkciji Srđan Stanišić i vlasnici dve privatne firme Jovan Ljevaja i Miljan Vujačić. Oni su osumnjičeni da su oštetili Direkciju za izgradnju za gotovo 8 miliona dinara. Sporni su poslovi održavanja javnih površina, tačnije košenje putnog pojasa na području opštine Stara Pazova od 2010. do 2012. godine.